Crnogorski sindikalci ipak neće izaći na ulicu zbog izmjena zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Jasno je nakon današnjeg zajedničkog sastanka predstavnika Saveza sindikata i glavnog odbora Unije slobodnih sindikata. Poslije višesatne, na momente i burne rasprave, delegati dvije krovne sindikalne organizacije odlučili su da prihvate ponudu Ministarstva rada i socijalnog staranja za neka ključna rješenja iz penzionog zakona. U ovom trenutku u toj platformi se nalazi da će 40 godina staža osiguranja biti uslovljeno sa 61 godinom starosti, da će od stupanja na snagu zakona o izmjenama, on treba stupi 1. januara, osnovica za utvrđivanje penzije biti umanjena za 1/4 najlošijih godina. Zatim smanjena je starosna granica na 66 godina za muškarce, odnosno 64 godine za žene. Dobili smo dakle i to uvjeravanje da će najniža penzija biti povećana, zavisit će od procjene budžeta za narednu godinu, a povećanje se očekuje od najmanje 140 eura koliko treba da iznosi ta najniža penzija nakon povećanja do očekivanih, za nas očekivanih 155 eura, koliko je 80% od minimalne zarade u ovom trenutku. U Savezu sindikata ističu da su ponudu vlade uslovno prihvatili. Ovo je znači uslovno prihvaćen razgovor. Nadam se da će naši uvaženi socijalni partneri, u ovom slučaju predstavnici ministarstva rada, uvažiti dodatne naše argumente u nastavku razgovora i naravno nadamo se da će u konačnom ovaj predlog biti mnogo bolji, izgledati mnogo bolje nego i u ovom trenutku i sa ovim predlozima. Sindikalna odluka nije bila jednoglasna. Protiv prijedloga bili su delegati pojedinačno najbrojnije organizacije u Savezu sindikata, Sindikata uprave i pravosuđa, a iz Unije slobodnih sindikata predstavnici nekoliko manjih organizacija. Mi smo tokom i ukupno i priprema, tokom debate imali smo različita mišljenja, imali smo različite argumente i danas je također tako bilo, ali moram da kažem ne za to, niko odavde nije izašao niti poražen ni pobijeđen, mi smo velikom većinom glasova znači dobili to zeleno svjetlo za dalji nastavak razgovora. Iz Sindikata uprave i pravosuđa su najavili da će narednih dana imati svoju skupštinu na kojoj će odlučiti o daljim potezima, jer smatraju da je prijedlog ministarstva poniženje za sve zaposlene. U međuvremenu ministarstvo i sindikati će nastaviti pregovore o drugim spornim pitanjima u prijedlogu zakona koja se odnose na invalidske, porodične i druge penzije.